Poštovani gledalci, pratite Top A+. Ja sam Nataša Jovović, a ovo su najvažnije vesti dana. Apelacioni sud je ukinuo rješenje Višeg suda u Podgorici o izručenju južnokorejskog državljanina Do Kwona i predmet vratio prvostepenom sudu na ponovni postupak i odlučivanje. Iz depoa Višeg suda u Podgorici, osim 19 komada oružja i nekoliko mobilnih telefona, ukradena je i manja količina droge, saznaje Libertas. Uprava za statistiku proslijedit će sporne podatke odsjeku za kriminal kako bi se utvrdilo da li su popisivači koji su koristili piši briši olovke imali lošu namjeru i da li će odgovarati za taj prekršaj. Sjutra pretežno sunčano. Apelacioni sud je ukinuo rješenje Višeg suda u Podgorici o izručenju južnokorejskog državljanina Do Kwona i predmet vratio prvostepenom sudu na ponovni postupak i odlučivanje. Iz apelacionog suda su saopštili da je nakon sjednice vijeća održane u četvrtak donijeto rješenje kojim je taj sud uvažio žalbu branilaca okrivljenog Do Kwona. Kako su naveli, prvostepenim rješenjem Višeg suda utvrđeno je da su ispunjene zakonske pretpostavke za izručenje Do Kwona radi krivičnog gonjenja zbog više krivičnih djela. Vijeće apelacionog suda je, odlučujući o žalbi branilaca okrivljenog, ocijenilo da je to rješenje zahvaćeno bitnom povredom odredba krivičnog postupka. Navodi se da su Višem sudu u Podgorici dostavljene dvije zamolnice za izručenje okrivljenog Do Kwona i to od Južne Koreje i Sjedinjenih Američkih Država. Iz apelacionog suda rekli su da obje države traže izručenje radi krivičnog gonjenja zbog više krivičnih djela. Iz depoa Višeg suda u Podgorici, osim 19 komada oružja i nekoliko mobilnih telefona, ukradena je i manja količina droge, a saznaje Libertas. To je utvrđeno popisom sudskog magazina u kome se čuvaju dokazni materijali iz krivičnih predmeta, a koji je počeo 11. septembra zbog sumnje da je obijen. Popis je u toku, to je sve što za sada možemo reći. Kazali su danas Libertas u Višem sudu u Podgorici, koji je i ranije u više navrata odbio da odgovori na pitanja u vezi sa popisom dokaznog materijala u depou. Nije su odgovorili ni da li i iz koliko predmeta nedostaju dokazi. Ministarstvo energetike i rudarstva dostavilo je specijalnom državnom tužilaštvu dokumentaciju u vezi ugovora o dodjeli koncesije za eksploataciju kamena na lokaciji Platac na Krimovici. To je zvanično rečeno vijestima u resoru kojim rukovodi ministar Saša Mujović. Koncesija je dodijeljena kompaniji Carinvest u vlasništvu porodice bivšeg predsjednika opštine Budva Marka Bata Carevića. Mreža za afirmaciju nevladinog sektora pozvala je Mujovića da bez odlaganja otvori postupak revizije ugovora o dodjeli koncesije za eksploataciju kamena na toj lokaciji koja je, kako su kazali, suprotno zakonu dodijeljena kompaniji Carinvest. Ta nevladina organizacija juče je Mujoviću dostavila dokumentaciju koju posjeduje, a prethodno su SDT-u podnijeli krivičnu prijavu protiv doskorašnjeg ministra financija Aleksandra Damjanovića, koji je potpisao ovaj ugovor po vladinom zaključku i ovlašćenju. Moramo stati na kraj toj bandi, poručivao je bivši gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković u martu 2020. godine tadašnjoj predsjednici Vrhovnog suda Vesni Medenici. To piše u kontekstu hapšenja nekoliko građana Podgorice koji su onemogućavali komunalne policajce da uklone barikadu postavljenu u Jerevanskoj ulici. Kako pišu vijesti, sve se dešava tokom pandemije COVID-a i zabrane okupljanja, a tadašnji prvi čovjek Podgorice od šefice pravosuđa traži da urgira kako bi se odredio pritvor Podgoričaninu Vanji Đurišiću i članovima njegove porodice. Danas smo Đurišiće bili spakovali, ali sve nam džaba s ovakvim ljudima u sistemu, šalje Vuković Medenici 21. marta 2020. godine sa broja koji i dalje koristi, a nakon čega joj poručuje da je potrebno da Đurišići ostanu u pritvoru. Navodi se i da se Vuković 10 dana prije toga Medenici žalio i na postupanje tužilaca u sporu protiv te porodice.
U Crnoj Gori se pogrešno doživljavaju definicije tajni podatak i tajna informacija, a Skype prepiske nisu pod oznakom tajnosti. Prokomentarisala je aktuelna dešavanja oko Skype aplikacije dugogodišnja novinarka Vijesti Jelena Jovanović. Ona tvrdi da nijedan od dokumenata iz kojih njene kolege i redakcije Vijesti crpe informacije nemaju oznaku tajnosti. Što se tiče istraga za curenje informacija, nemam apsolutno nikakav problem da pođem kojim trebam. Bila sam i kad su bila hapšenja u Budvi 2000 i ne znam koja je to već bilo godine, 13. ili 16. ili svejedno. I tad su nas slušavali jer je neko od kolega vrlo zlonamjerno tužioce specijalne, tad je bio, zamislite, Milivoje Katnić, nije bio niko iz ove ekipe, da su za 3000 eura prodali nama informacije o tome da će biti hapšenje u Budvi, koga se sjećate, koje smo mi stvarno prenosili uživo, zato što mi volimo kad se hapse kriminalci i volimo da građani vide ko su ljudi koje smo plaćali iz džepova svih nas, koji su trebali da se staraju o našoj budućnosti, o našem dobru, o našem nekakvom kvalitetnijem životu, a ne da nas čeraju u bolnicu sa 40 godina od infarkta, od gladi, da nam je ne znam koliko djece nikad nije vidjelo more, e pa onda mi sve takve za koje tužilaštvo kaže ne, ja jer mi ne hapsimo, volimo i da snimamo i slikamo i da objavimo i radimo svoj posao najbolje što umijemo. Do kada će oni da pričaju o tome što curi ili ne curi, da li su tajni ili nije, dok im tužilaštvo ne odgovori što je tajno ili nije, a kolege kojima se isto tako okriva pa postavljaju pitanja, i svako malo to rade, bih je to nekako savjetovala da počnu da rade svoj posao, pa će i oni nabiti to što, ponavljam, nema apsolutno nikakvu oznaku tajnosti, da se više mogu noćas naši građani mirno da zaspu, da ne brinu oko toga da li je neko iz SDT-a počinio krivično djelo, nije. Lider Demokratske narodne partije Milan Knežević saopštio je da je njegov rođeni brat Mirko pušten na slobodu nakon saslušanja i tvrdi da on nije akter tuče i da nije potezao oružje. Mediji su ranije objavili da je podgorička policija uhapsila Mirka Kneževića zbog sumnje da je napao policajca na dužnosti Jovana Mugošu. Pozivam nadležne organe da sprovedu punu istragu u cilju utvrđivanja istine i da ukoliko se utvrdi da je moj brat počinio bilo kakvo krivično djelo, za isto i odgovara. Iako u svom dosadašnjem životu nije bio kažnjen, izjavio je Knežević. Uprava za statistiku proslijedit će danas sporne podatke odsjeku za kriminal, a u krajnjem slučaju i tužilaštvu kako bi se utvrdilo da li su popisivači koji su koristili piši, briši olovke imali lošu namjeru i da li će odgovarati za taj prekršaj, kazao je danas direktor Mostata Miroslav Pejović. Naravno, raskinuti ugovor sa svim popisivačima koji su koristili piši, briši olovke. Imali smo slučaje gdje su se i sami prijavili i dali izjave. Te izjave posjedujemo i svakako na vaš zahtjev možemo ih dostaviti. U slučaju glavnog rada, jučer smo imali još jedan sastanak sa odsjekom za kriminal i korupciju. Nakon tog sastanka smo, tačnije prije dva dana, smo uputili zahtjev Agenciji za zaštitu ličnih podataka. Kao što znate, zakon o popisu u sebi sadrži i zakon o zvaničnoj statistici i zakon o zaštiti ličnosti. Morali smo se obratiti agenciji, obzirom da su u pitanju podaci naših građana, lični podaci, i da li zapravo mi imamo mogućnost da dostavimo te podatke. Agencija je odgovorila potvrdno i danas u toku dana ćemo se obratiti popisnoj komisiji kako bi se sporni slučajevi proslijedili odsjeku za kriminal i u daljem, u krajnjem slučaju, tužilaštvu, kako bi se utvrdilo da li je bilo loše namjere i naravno da li će lica koja su napravila prekršaj odgovarati. A predsjednik Crne Gore Jakov Milatović prisustvovao je svečanosti povodom obilježavanja 19. decembra, dana glavnog grada Podgorice. Obraćajući se prisutnima, on je izrazio zadovoljstvo što prisustvuje obilježavanju, kako je rekao, jednog od najvažnijih historijskih datuma za Podgoricu i za cijelu Crnu Goru. Zato danas, kada slavimo slobodu, ispunjeni emocijom prema gradu u kojem smo rođeni ili došli sa namjerom da u njemu živimo, moramo biti svjesni
da ono što ostavimo Podgorici, ona će dati generacijama koje dolaze. U želju da prestojaća 2024. godina donese puno ličnih i profesionalnih uspjeha svima vama, od srca vam čestitam Dan Podgorice. Živio naš glavni grad i živela Crna Gora. Mandat ćemo provesti vrijedno radeći na poboljšanju uslova života glavnog grada i nećemo ulaziti u politikanstvo, poručila je na sjednici gradonačelnica Podgorice Olivera Injac. Ona je saopštila i da je cilj nove uprave da se grad učini boljim mjestom za život svih stanovnika, te da su prethodnih 8 mjeseci radili na stvaranju planova i pretpostavki za period intenzivnog razvoja grada Podgorice. Ministarka prosvjete, nauke i inovacije, profesorica Anđela Jakšić-Stojanović, poručila je u intervju za dnevne novine Dan povodom najavljenog štrajka prosvjetara da će zaposleni u prosvjeti dobiti veće plate kada ih dobiju i ostali građani Crne Gore. Na osnovu programa Evropa Sad 2, krajem 2024. ili početkom 2025. godine. I ja sam za to da se plate prosvetnim radnicima, da se u kontinuitetu radi na unapređenju kvalitete njihovog života i njihovog standarda. Međutim, samo navodim činjenično stanje, šta je to što piše u granskom kolektivnom ugovoru. Mi nismo prekršili ništa, jer dokument koji je usvojen u julu 2023. godine, smjernice makroekonomske i fiskalne politike za 2023. 26. godinu, koji je usvojila vlada, ali tih 10% nema. To ne zna. Ono o čemu smo mi razgovarali, tačnije premijer sa predstavnicima sindikata, jeste da podržavamo povećanje plata prosvetnim radnicima, to je neupitno, ali da za to je neophodno da se stvore odgovarajući uslovi i da će se tom problemu, odnosno rešavanju problema, pristupiti sistemski, dakle, bit će povećanje za sve u okviru programa Evropa Sad 2, a ne selektivno. Lideri koalicije Srbije protiv nasilja, Marinka Tepić i Miroslav Aleksić, počeli su u zgradi Republičke izborne komisije štrajk glađu do, kako su najavili, ispunjenja zahtjeva za poništenje izbora u Beogradu. Tvrdeći da je pobjeda vladajuće Srpske napredne stranke rezultat izborne krađe. Sinoć je Gradska izborna komisija odbila da na dnevni red stavi zahtjev liste Srbija protiv nasilja o poništavanju izbora na nivou grada Beograda. Ovdje nema riječi o izborima, ovo je klasična krađa. Očekujemo da se priključe i druge političke organizacije, kao i da reaguje međunarodna zajednica, kazao je Aleksić televiziji Nova S. Sukob Izraela i Hamasa ušao je u 74. dan. Ministarstvo zdravlja u Gazi upozorilo je da treba evakuisati najmanje 5000 ranjenih. Kancelarija Ujedinjenih nacija za ljudska prava na okupiranoj palestinskoj teritoriji saopštila je da je Gaza postala najopasnije mjesto na svijetu za novinare i njihove porodice. Od napada Hamasa 7. oktobra najmanje 57 palestinskih novinara ubijeno je u Gazi. Ukupno je ubijeno 64 novinara, među kojima su 4 izraelska i 3 libanska novinara, navodi se u saopštenju, a prenosi CNN. Sjutra nas u Crnoj Gori očekuje pretežno sunčano vrijeme. Ujutru, a na sjeveru i prije podne po kotlinama magla. Poslije podne ili krajem dana u cijeloj zemlji postepeno povećanje oblačnosti. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera, tokom noći mjestimično umjeren do pojačan. Jutarnja temperatura vazduha od -4 do 6, a najviša dnevna od 6 do 16 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A+. Toliko u ovim vijestima, o 20 časova ne propustite emisiju Kluba Plus. Gosti emisije su novinar Nenad Zečević i politički analitičar Predrag Kalezić. Hvala na pažnji i prijatno večer.